A gost naših vijesti je profesor na Ekonomskom fakultetu Univerziteta u Beogradu, bivši guverner Narodne banke Srbije, Dejan Šoškić. Gospodine Šoškiću, dobrodošli u program Al Jazeera. Al Jazeera, i evo šta ovi podaci zapravo govore o ekonomiji Srbije, možemo li je nazvati stabilnom, nestabilnom, u sredini? Možda ovako laički zvuči pitanje, ali vi ćete znati ponuditi pravi odgovor. Pa ekonomija Srbije je na prvi pogled stabilna, međutim ono što nedostaje to je zaista neki viši nivo privrednog rasta koji je održiv u dužem vremenskom periodu. Srbija je zemlja koja bi trebalo da uhvati ili pokuša da uhvati priključak sa zemljama centralne i istočne Evrope. Ona je to uspevala da uradi u periodu od 2002. do 2012. Prosečna stopa privrednog rasta u Srbiji je bila viša od proseka rasta u zemljama centralne i istočne Evrope, bila je viša i od proseka rasta u svetu. Međutim, od 2012. do danas prosečna stopa privrednog rasta u Srbiji je niža od proseka rasta u centralnoj istočnoj Evropi i od prosečne stope privrednog rasta u svetu. Tako da se može reći da posljednjih 10 godina Srbija zapravo dodatno zaostaje u odnosu na ovu grupaciju zemalja koje bi trebalo sve mi iz zemlje iz jugoistočne Evrope da pokušamo da pristignemo. To su napredne zemlje u istočnoj Evropi, dakle pre svega u centralnoj Evropi, govorimo o Poljskoj, Češkoj, Slovačkoj, Mađarskoj, Sloveniji itd. Dakle, Srbija ne ostvaruje dobre rezultate u smislu privrednog rasta. Srbija je imala prilično loše rezultate po pitanju investicija. Dakle, investicije su u Srbiji pale na jedan izuzetno nizak nivo 2015. 16. godine. Nakon toga postoji neki blagi oporavak, ali to svakako nedovoljno za nekakve značajnije stope privrednog rasta u budućnosti. Tako da tu nisu, da kažem, sve stvari ni izbliza na svom mestu. Ona je, dakle, srpska privreda je i dalje u kategoriji ranjivih privreda, zbog toga i postoji taj aranžman sa Međunarodnim monetarnim fondom. Da nije tako, dakle, da je Srbija uspela da uspešno obavi neophodne reforme i da učini nacionalnu ekonomiju konkurentnijom i sposobnom da otkloni ključni naš problem, a to je deficit u trgovinskom pa i u tekućem delu platnog bilansa, Srbiji ne bi trebao taj aranžman sa MMF-om. Mi ga imamo upravo zbog toga što nismo u dovoljnoj meri uspeli da podignemo konkurentnost nacionalne ekonomije. A kad se gledaju trendovi koji su jako bitni za privredni razvoj, to nije samo pitanje demografskog odliva, dakle, odlaska ljudi, i to najčešće onih koji su na nekom vrhuncu svoje radne sposobnosti ili svog radnog potencijala, dakle, mlađi ljudi, stručni ljudi, masovno su odlazili posljednjih godina i to je jedan ozbiljan problem koji se onda odražava i na perspektive privrednog razvoja, nego i kad gledamo parametre koji se tiču institucionalnog razvoja, percepcije korupcije, razvoja institucija, sposobnosti države da štiti svojinu i ugovor kao osnovni postulati koji su potrebni za normalno i efikasno funkcionisanje tržišne privrede, mi kao zemlja na tim međunarodnim poređenjima organizovanim od strane međunarodne transparentnosti, Svetske banke i drugih institucija, Bazelskog indeksa koji prati probleme sa pranjem novca, finansiranjem terorizma i tako dalje, mi smo u jednom opadajućem trendu. Dakle, u Srbiji je situacija sve lošija i lošija u tim vrlo ključnim sistemskim poljima. I na toj bazi je jako teško kreirati bilo kakvu vrstu dinamične privrede. Da ne govorimo o tome da imamo i vrlo ozbiljnih problema u domenu obrazovanja, i to na svim nivoima, gde se čini da je nedovoljno kvalitetno obrazovanje u našoj zemlji i po ovim PISA testovima koji se izvode na srednjoškolskom nivou i na višim nivoima obrazovanja, gde imate pojavu obrazovnih institucija koje ne daju dovoljno kvalitetna znanja, a daju diplome i tako dalje. Dakle, to su sve ključni problemi, jer bez konkurentnih znanja stanovništva ne može se graditi konkurentna ekonomija. Dakle, kod nas je, čini mi se, puno toga posljednjih godina dovedeno u pitanje, odnosno puno nekih bitnih elemenata za zdravo i prosperitetno društvo su počeli da se urušavaju. E, profesore, sad nakon ove detaljne, temeljite zaista analize, presjeka, gdje su zapravo građani? Kako danas živi većina građana u Srbiji? Iz neke perspektive, je li neko će reći, pa žive možda bolje nego ranijih godina zbog povećanja plaća i penzija, drugi će reći, pa i nije baš tako ako imamo u vidu inflacije, šta vi kažete?
Pa ja bih rekao da zapravo građani najbolje znaju kako žive i koliko njihove plate i penzije mogu da kupe kad odu u samoposlugu ili na druga mesta. Vidi se da ta kupovna snaga zapravo ne raste, iako neki podaci koji se najčešće nalaze u javnoj debati bi sugerisali kao da dolazi do nekog rasta životnog standarda, moramo isto biti svesni jedne stvari. Kada govorimo o recimo platama u evru ili o bruto domaćem proizvodu izraženog u evrima, u zemlji kakva je Srbija, gde imate s jedne strane inflaciju, a s druge strane imate fiksni devizni kurs, vrlo često može da se desi da ispada kao da raste plata ili da raste bruto domaći proizvod iskazan u evrima, iako on realno opada. Primer za to može da bude, evo, ova 2020. godina, godina korone, kada je Srbija imala relativno blag pad, ali ipak pad ekonomske aktivnosti od 0,9%. Te godine, ako pogledate bruto domaći proizvod u evrima, on je porastao. Dakle, kreira se jedna vrsta iluzije kada se neke veličine izražavaju u evrima i plate, ukoliko rastu u evrima, a istovremeno imate fiksni kurs i inflaciju, zapravo ta inflacija u dinarima direktno na isti iznos obezvređuje i plate iskazane u evrima. Dakle, ako imate rast plata od 15% u evrima, a istovremeno imate inflaciju od 15% u dinarima, kupovna snaga tih plata koje su iskazane na višem nivou u evrima je ista, jeli, kao i pre godinu dana. Dakle, same te veličine koje se često koriste u javnim debatama su zapravo zavodljive, neprecizne i suštinski nekada potpuno netačne, da bi se zaista prikazala realna slika u Srbiji. Dakle, Srbija je jedna od najsiromašnijih zemalja Evrope. Srbija poslednjih godina ima i nižu stopu investicije i niže stope privrednog rasta od zemalja u regionu. Srbija je sa, jeli, vrlo niskim i ograničenim bruto domaćim proizvodom po glavi stanovnika. Istovremeno smo zemlja koja je u poslednjih 10 godina u apsolutnom izrazu povećala javni dug za preko 20 milijardi evra i ne samo da smo došli do tog jednog apsolutno vrlo visokog nivoa javnog duga, nego imamo i u najavi nekakve vrlo ambiciozne projekte sa visokom cenom koji se tiču nekih grandioznih infrastrukturnih monumentalnih, jeli, stvari kao što su neki nacionalni stadioni ili neke velike međunarodne izložbe koje koštaju milijarde i milijarde evra sa vrlo neizvesnim ishodom i po pitanju ekonomske aktivnosti u zemlji, zaposlenosti, posebno na srednji i dugi rok. Dakle, jedna vrsta neodgovornosti, čini mi se afirmiše u domenu javnih rashoda, odnosno trošenja iz zajedničke kase, a to je budžet Republike Srbije, i to je nešto što se vrlo često promoviše kao nekakav uspeh ili kao nekakav napredak i tome slično. Bojim se da zapravo živimo u zemlji u kojoj je vrlo nizak nivo transparentnosti u javnim trošenjima i na to ukazuje i Fiskalni savet vrlo često u svojim analizama, koji govori da praktično iz godine u godinu su naši budžeti sve manje transparentni, a trebalo bi da bude sasvim obrnuto ukoliko smo zemlja koja je i kandidat za članstvo u Evropskoj unije, a i gde bi nekakve reforme i društveni napredak po sebi trebalo da dovode do toga da postoji mnogo veći stepen odgovornosti državnih zvaničnika u trošenju novca svih poreskih obveznika. Kod nas, nažalost, trendovi su drugačiji. Hvala vam puno što ste bili gost Al Jazeera. Dakle, profesor Dejan Šoškić, profesor sa fakulteta, Ekonomskog fakulteta Univerziteta u Beogradu i bivši guverner Centralne banke Srbije.